15 izbjeglih, interno raseljenih i socijalno ugroženih porodica dobilo je stanove u Gadžinom Hanu. Njime je ključeve stanova uručio premijer Srbije Ivica Dačić sa šefom delegacije Evropske unije u Srbiji, Michaelom Davenportom, na svečanoj sednici opštine Gadžin Han. Slobodan Kontić je jedan od 15-oro koji će se iz kolektivnog centra useliti u novi stan. Prebegao sam sa familijom, sa dvoje dece, maloletne i sa suprugom, 11.10.99. godine. 17. sam prebegao, a 11.10.99. godine imao sam tešku povredu. Baš na današnji dan pre 15 godina. Izašao sam, pritislo me 12 tona težine. I ostao sam u životu, Bog mi podario drugi život. Tako da sad ujedno, mislim, radostan sam i što se to ostvarilo na ovaj dan. Premijer Srbije Ivica Dačić izjavio je da bi jug Srbije trebalo da ima prioritet u razvoju države zbog opasnosti od odlaska stanovništva s tog područja, istakavši da će sledećeg meseca u Leskovcu biti održan sastanak članova vlade i predstavnika juga Srbije. Moraju ti strateški važni krajevi kao što je istočna Srbija, kao što je južna Srbija, jednostavno da im pomognemo više da se ne prazni taj deo Srbije. Problem Kosova je nastao kad je Kosovo počelo da se prazni od Srba. Zato na vreme moramo da se imamo to u vidu. Inače će i on uz Musliju da malo proširi svoje ambicije. Dačić je dodao da u Srbiji trenutno živi više od 200.000 raseljenih i oko 57.000 izbeglih osoba. On kaže da naročito sporo ide povratak raseljenih lica na Kosovo i Metohiju i da se tamo vratilo tek oko 4.000 osoba. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Michael Davenport, istakao je da je Evropska unija do sada donirala 64 miliona evra za pomoć izbjeglim i raseljenim osobama i da će to raditi i nadalje. Evropska unija se obavezala i nastavit će da pruža finansijsku pomoć sve dok i posljednji od preostalih 57.000 izbeglica i 210.000 interno raseljenih lica u Srbiji ne bude dobio trajno rešenje svoje situacije. A ovo obećanje nameravamo da u potpunosti ispunimo. Stambena zgrada u kojoj se nalaze stanovi za socijalno ugrožene i interno raseljene porodice koštala je 260.000 evra i izgrađena je sredstvima Evropske unije i UNHCR-a.